mladosti svoje celog sebe predao si Gospodu, prebivajući u molitvama, podvizima i postovima, Oče bogonosni. Obraz si bio vrline svome narodu, toga radi videći Bog tvoju dobru nameru. Postavite za pastira svoje crkve i revnosnog arhijereja i po predstavljenju tvome sačuva sveto telo tvoje netruležno. Svetitelju Vasilije, zato kao onaj koji ima smelost moli se Hristu Bogu, da spase duše